Danas imamo dvoje gosta, a jedan od njih je Don Ermano, predsjednik udruge Zaklade Vrta plavih ruža koja djeluje u bolnici u Bistri, i Kevina Arduinija, umjetničkog voditelja, koreografa i plesača Nestor Theatre Company-a, koji će predstaviti humanitarno-glazbeno-scenski spektakl u Lisinskom 13. prosinca u svrhu obilježavanja 20 godina djelovanja udruge te prikupljanja sredstva za volonterski centar u Bistri. A sad za sve one naše gledatelje koji nisu upoznati sa radom Zaklade Vrt plavih ruža, Don Ermano, koji je predsjednik same udruge, će vam ukratko predstaviti o čemu se radi. Vrt plavih ruža, udruga se rodila prije 20 godina. On je upoznao tu udrugu odmah nakon rata, znači čak i prije tih 20 godina. Na početku smo pokušavali izgraditi tu bolnicu, nakon rata naravno, uljepšati je da bude ugodnija za korisnike. Napravili smo igraonicu za djecu i onda su 2002. godine volonteri počeli dolaziti i ostajati svaki dan u bolnici. Slavite jednu veliku obljetnicu povodom koje ćete organizirati ovaj glazbeni spektakl koji povezuje operu i ples. Evo, o čemu se točno radi? Znači, to je glazbeno-scenski spektakl u kojem se radi, znači, postoji opera i ples. Adesso la danza, appunto, le arie più famose. Plesačena vrlo poznata glazbena djela opere i tu su također prisutni i plesači koji su jako renomirani u svijetu. Lo spettacolo, la particolarità è che radi se o suvremenom djelu. Kevin, vi ste umjetnički voditelj, koreograf i plesač. Kako ste ujedinili sve te tri uloge u ovoj operi? Diciamo che in ogni artista vi è un po' di follia, pazzia. Quindi oltre se uniamo insieme competenza, follia. U svakom umjetniku se nalazi pomalo ludosti i kad se spoje umjetnost i ludost, onda se na neki način uspije napraviti. Evo, kako ste uopće čuli za Zakladu Vrt plavih ruža i kako je došlo do suradnje? E ho conosciuto quasi per caso Don Ermano e da lì abbiamo scoperto, lui ha scoperto che io ero un artista, appunto, e da lì abbiamo iniziato a capire come unire insieme l'arte con quello che poi fanno loro, no? Con il volontariato. Abbiamo trovato questo equilibrio, appunto. Don Ermano je shvatio da sam ja umjetnik i uskoro smo uspjeli pronaći nekakvu ravnotežu između umjetnosti i solidarnosti. Za razliku od nekih drugih umjetnika koji rade ili dolaze održati svoje koncerte, u ovom slučaju opere, za nekakvi humanitarni cilj, vi ste bili i osobno u bolnici u Bistri, održali ste tamo nastup, imali ste se prilike vidjeti na licu mjesta o čemu se radi. Sì. Beh, diciamo, voglio partire da un presupposto. Sempre la danza. Moj cilj je staviti ples u situacije koje su posebnije. Obično je umjetnost otvorena samo bogatim osobama, dakle određenom sloju ljudi, a ja želim približiti ples svim ljudima. Poštovani gledatelji, evo stigli smo do kraja ove kratke emisije gdje najavljujemo upravo taj humanitarni operni spektakl, nazovimo to tako. Don Ermano će još jedanput predstaviti vama svima kada možete doći, kada ga možete pogledati ovaj spektakl i vašom kartom kako ćete pomoći bolnici Bistra vašim dolaskom.
Innanzitutto volevo dire che lo spettacolo ha il patrocinio dell'ambasciata italiana. Prije svega želim reći da je ovaj koncert pod pokroviteljstvom italijanske ambasade, italijansko-hrvatske gospodarske komore i italijanskog instituta. A sav prihod koji se prikupi bit će upotrebljen za izgradnju kuće volontera u Bistri gdje se italijanski volonteri nalaze svaki dan.